Velika uzbuna. Amerika se sprema za nuklearni rat. Kupuje jod u ogromnim količinama. Osvanuli su i plakati o zaštiti od radijacije. Bidenova administracija kupila je jod u vrednosti od $290 miliona, koji se koristi u hitnim slučajevima izlaganja izvoru radijacije. Pretnja nuklearnog Armagedona, koju posljednjih mjeseci intenzivno pojačava Putin, pojavljuje se u praktičnoj policiji američke vlade, koja je nedavno najavila kupovinu joda u ogromnim količinama. Jod se zapravo koristi u hitnim slučajevima za ublažavanje simptoma radijacije u nuklearnom napadu. Bidenova administracija veoma ozbiljno shvata Putinove pretnje, pa je Ministarstvo zdravlja objavilo da će potrošiti i $290 miliona na lek protiv radijacije pod nazivom NPLATE, koji planira da doda u svoje zalihe za nuklearne vanredne situacije. NPLATE, također poznat kao Romiplostim, koristi se kao tretman za one koji su akutno izloženi zračenju. Ovaj potez najjače svjetske sile dovoljan je razlog za uzbunu. U avgustu je generalni sekretar Ujedinjenih nacija, Antonio Guterres, također poslao jezivo upozorenje da svijet, jedna pogrešna procjena, udaljen od opšteg nuklearnog uništenja. Zvaničnici Američkog ministarstva zdravlja rekli su Reutersu da je kupovina NPLATE-a deo tekućih napora da se zemlja pripremi za širok spektar pretnji, uključujući mogući nuklearni napad. Prvi put od kubanske raketne krize suočavamo se sa direktnom pretnjom upotrebe nuklearnog oružja, rekao je Biden prošle nedelje. Sve ovo ukazuje na činjenicu da je počela jasna kampanja za informisanje američke javnosti o potencijalnoj opasnosti od nuklearnog napada, kao i o tome šta da se radi u slučaju najgoreg scenarija. U septembru su u američkim vozovima i stanicama metroa počeli da se pojavljuju plakati koji objašnjavaju šta da se radi u slučaju radijacione opasnosti. Građani se upućuju da se u slučaju napada sklone u podrum, da ne izlaze po obaveštenju, već da budu obavešteni putem radija, TV-a, računara ili mobilnog uređaja. Veoma optimističan, rekao je jedan korisnik Twittera. Ovo su standardna uputstva za radnu proceduru, a nedavno su ovekovečena, kada je Uprava za vanredne situacije Njujorka objavila javno saopštenje na istu temu. Prema informacijama pronađenim na posterima u američkim podzemnim železnicama, ovu konkretnu poruku objavilo je Ministarstvo za unutrašnju sigurnost. Dok svetu preti nuklearni napad, praktična politika Bidenove administracije nije naročito utešna. Analitičari tvrde da su Putinove pretnje deo strategije rata straha, čiji je krajnji cilj da odvrati Zapad od pomoći Ukrajini. A šta će se desiti ako Putin zaista upotrebi nuklearno oružje? Američki državni sekretar Antony Blinken rekao je da bi svaka upotreba nuklearnog oružja imala katastrofalne posljedice i potvrdio da Sjedinjene Američke Države imaju plan da se tako nešto dogodi. Blinken je odbio da kaže šta će tačno biti američki odgovor. On je također rekao da su američki zvaničnici pozvali Kreml da prestane da priča o nuklearnom oružju. Nakon što je ruski predsjednik Vladimir Putin zapretio korišćenjem nuklearnog oružja rekavši da ovoga puta ne blefira, svijet se je našao na ivici nuklearnog rata. Iako mnogi smatraju da su šanse da do nuklearnog sukoba dođe veoma male, ipak strah postoji. Stručnjaci objašnjavaju razarajuće efekte nuklearnog oružja. Šta nuklearno oružje može? Kako postižu svoju destruktivnu svrhu?
kako bi izgledao nuklearni rat i vreme posle njega. Najneposredniji efekat nuklearne eksplozije je intenzivan nalet nuklearnog zračenja uključujući gama zrake i neutrone. Ovo direktno zračenje se proizvodi u samim nuklearnim reakcijama oružja i traje samo sekundu. Smrtonosna direktna radijacija prostire se skoro milju od eksplozije 10 kilotona. Kod većine oružja, međutim, direktno zračenje je od malog značaja, jer drugi smrtonosni efekti uglavnom obuhvataju veće udaljenosti. Važan izuzetak je oružje sa pojačanim zračenjem ili neutronska bomba koja maksimizira direktno zračenje i minimizira druge destruktivne efekte. Eksplodirajuće nuklearno oružje momentalno ispari samo od sebe. Ono što je mikrosekundu ranije bilo hladan metal postaje gas topliji nego sunčevo jezgro od 15 miliona stepeni. Ovaj vrući gas emituje svoju energiju u obliku rentgenskih zraka koji zagrevaju okolni vazduh. Vatrena lopta pregrejanog vazduha formira se i brzo raste. 10 sekundi nakon eksplozije od 1 megatona vatrena lopta je u prečniku milja. Vatrena lopta sija, vidljivo od sobstvene toplote, tako vidljivo da su početne faze vatrene lopte od 1 megatone mnogo puta svetlije od sunca, čak i na udaljenosti od 50 milja. Pored svetlosti užarena vatrena lopta zrači i toplotu. Ovaj termalni blic traje mnogo sekundi i čini više od 1/3 eksplozivne energije oružja. Ova intenzivna toplota može da zapali vatru i izazove teške opekotine na izloženom telu čak 20 milja od velike termonuklearne eksplozije. 2/3 povređenih u Hirošimi pokazali su dokaze takvog sagorevanja. Kako se vatrena lopta koja se brzo širi gura u okolni vazduh, stvara talas eksplozije koja se sastoji od naglog skoka vazdušnog pritiska. Eksplozivni talas se u početku kreće napolje hiljadama milja na sat, ali usporava kako se širi. Nosi otprilike polovinu eksplozivne energije bombe i odgovoran je za većinu fizičkog uništenja. Normalan vazdušni pritisak je oko 15 funti po kvadratnom inču. To znači da svaki kvadratni inč vašeg tela ili vaše kuće doživljava silu od 15 funti. Obično ne osjećate tu silu jer se vazdušni pritisak normalno vrši podjednak u svim pravcima, tako da je 15 funti koje guraju kvadratni inč vašeg tela u jednom pravcu uravnoteženo sa 15 funti koje guraju u drugu stranu. Obično ne osjećate takvu silu, ali ono što osjećate je nadpritisak, uzrokovan većim pritiskom vazduha na jednoj strani objekta. Ako ste ikada pokušavali da otvorite vrata protiv jakog vetra, iskusili ste preveliki pritisak. Prekomerni pritisak od čak 1 od 100 po kvadratnom inču mogao bi učiniti da se vrata skoro ne mogu otvoriti. To je zato što vrata imaju mnogo kvadratnih inča. Eksplozijski talas nuklearne eksplozije može stvoriti nadpritisak od nekoliko milja po kvadratnom inču od mesta eksplozije. Ljudi su relativno imuni na sam nadpritisak, ali nisu imuni na rušenje zgrada ili delove stakla koji lete vazduhom. Zbog toga efekti eksplozije izazivaju mnogo više žrtava, a efekti zavise od toga koje oružje je detonirano. Najrasprostranjenija oštećenja na zgradama nastaju u vazdušnom udaru, detonaciji hiljadama stopa iznad mete. Eksplozivni talas iz vazdušnog pritiska odbija se od tla, što povećava njegovu razornu moć. Nasuprot tome, eksplozija tla kopa ogroman krater i usitnjava sve u neposrednoj blizini, ali njeni efekti eksplozije se ne protežu tako daleko.
Nuklearni napadi na gradove bi verovatno koristili vazdušne udare, dok bi se eksplozija na tlu koristila na ojačanim vojnim ciljevima kao što su podzemni raketni silosi. Koliko daleko se prostiru destruktivni efekti. To rastojanje radijus uništenja zavisi od prinosa eksploziva. Obim koji obuhvata dati nivo uništenja direktno zavisi od prinosa oružja. Povećanje prinosa do 10 puta onoga povećava radijus uništenja. Područje uništenja raste brže, ali još uvijek nije u direktnoj proporciji sa prinosom.